الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وافضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od onih koji nastoje učiti i tražiti znanje koje je korisno. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu, njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti da spoznajemo blagodati njegove kroz trajanje tih blagodati, a da ne budemo od onih koji će blagodat spoznati tek onda kada tu blagodat izgubi. Draga braćo i poštovane sestre, dragi naši prijatelji Tabačkog mesdžida, evo nalazimo se ovdje u, da kažem, samoći ovog našeg lijepog mubarek mjesta, gdje se inače okupljamo molijeći gospodara da otkloni od nas ovaj musibet, da podari lijepo zdravlje i da nas počasti da budemo opet jednim drugima i fizički blizu kao što smo i ranije blizu bili. Danas je kiša u Sarajevu ovdje, iznenada je pala, a kod Allaha je sve poznato i kod njega ništa, njemu ništa nije skriveno. Gospodar je taj koji kišu spušta, pa dok je ova kiša onako obilna padala, sjetio sam se jednog događaja iz historije Islama, kojeg često spomenem, a uvijek me nekako iznenadno padanje kiše na to podsjeti, a to je da su dvojica insana, jedan halifa i njegov savjetnik, putovali, a onda odjednom počela jaka kiša da se spušta sa nebesa, pa su oni potražili sklonište negdje. Kada su se sklonili u najbliže mjesto i zaštitili se od padavina, ovaj savjetnik halife počeo je da se smije onako. I kaže mu halifa, šta ti je insano, zar ne vidiš kako nas iskušenje zadesilo? Ovakva je kiša pala, ovakva nepogoda vremenska, ti se smiješ. Kaže vladaru, sjetio sam se, ovo su, kaže, tragovi Allahove milosti, a mi smo, kaže, pobjegli i prepali se toga. Kaže, šta bi tek bilo kada bismo vidjeli tragove Allahove srdžbe? Uvijek je u životu, u svemu poenta kojim očima insan gleda na stvari. Onaj ko gleda nešto na stvari očima dunjalka, u svemu vidi samo dunjalku i vidi svoj interes i neki prolazni cilj. Onaj ko nešto gleda očima dina, on u svemu vidi Allahu intervenciju. I zato su velikani kazali, kada bismo vidjeli srcima svojim, kada bismo očima svojim mogli da uvidimo i da spoznamo kako gospodar upravlja našim životima, naša bi, kaže, srca od zahvalnosti prema Allahu popucala i ispucala, u smislu koliko Allah nam dobro čini, a mi to dobro u prvi mahi ne vidimo. U tom jednom kontekstu mi se trudimo i nastojimo da evo čuvamo halku hadisa i ovako ovim okolnostima, jer je najvrednija osobina i vrlina koju insan može da kod sebe ima ustrajnost. U suri Hud gospodar naređuje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, festekim kema umirte, ustraj kao što ti je naređeno. I kažu učenjaci da je taj ajet ono što je osjedilo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Razmišljajući o tome koliko je ovaj dunjaluk prolazan i koliko su naši životi relativni, ima jedan, da kažem, učenjak je kazao da najljepši pogled, dok živimo na dunjalku, gledamo stvari, tražimo stvari, posmatramo stvari, ali kažu da je najljepši pogled na dunjalku pogled onoga insana kojem dođu u zadnji moment njegovog života, a on vidi meleke koji se spuštaju sa nebesa i nose dženetske ćefine da ga ogrnu te ćefine. Oni su mirišljivi, njihova lica su bijela i oni će donijeti osmijeh na lice toga insana. Uzet će mu dušu tako lako kao što se dlaka provlači kroz ono tijesto, bez ikakvog osjećaja boli i teškoći. Nakon toga će mu zatvoriti njegove oči, spustit će ga u kabur takvog insana, a on će stalno govoriti, gospodaru moj, lijepo mi je ovdje u kaburu, lijepu si mi širinu pokazao, ali molim te, gospodaru, ubrzaj sudnji dan, jer ne mogu da čekam nagradu tvoju. Za koga su zapravo ovakve blagodati? Kur'an nam opisuje kad kaže innel ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Oni koji kažu gospodar naš je Allah, nakon toga ustraju. Te tenezzelu alejhimul melaiketu. Njima se meleki spuštaju u zadnjim trenucima njihovog života. Ella tahafu wala tahzanu. Nema straha, nema tuge za vas. Dakle, dvije stvari: reći i posvjedočiti djelima naš gospodar je Allah, a nakon toga ustrati na tom putu. Takav insan je sebe predodredio da osjeti, da doživi
i da bude svjedok najljepšeg pogleda kojeg može neko da doživi. A da, to je da vidi meleke koji mu donose dženetsku odjeću i dženetsko odijelo. I zato nam je važno da na putu dobro ustrajavamo. Nekada insan razmišlja o tome kako je to teško i postići, ali to je golema stvar. Golemo je kad jedan mladić kod gospodara svih svjetova kaže ja ne želim haram. Izazova oko njega ima mnogo. Ima grijeha oko njega, lošeg društva, stvari koje ga stalno pozivaju da grijeh čini. A on srcem svojim je za Allaha vezan, kaže ja ne želim to. U njegovom srcu je odvratno grijeh da učini. U njegovom srcu je samo slast u tome da Allahu bude pokoran. I ustraje na tom putu. Znate li koliko je to golemo kod Allaha, gospodara svih svjetova? Ili insan koji se trudi i nastoji da na halal način hrani svoju porodicu. I možda se on svakodnevno i pati, možda mu je teško, možda njegov posao ne donosi puno materijalnog, u smislu puno imetka, veliku platu, ali Allah daje bereket u njegovoj porodici, daje mu zadovoljstvo kod njegove supruge ili supružnika, daje mu djecu koja su poslušna, daje mu osjećaj zadovoljstva ono malo što ima. To su stvari koje se ne mogu ni sa čim na dunjalku platiti. Zato ustrajati na putu dobra. Bilo da se radi o mladiću koji studira, o djevojci koja nastoji da nosi hidžab, o čovjeku koji hrani svoju porodicu na halal način, o onome koji vodi ljude i neće zuluma da im čini, kogod da vodi neke procese, kogod da radi dobro, kogod se odupire grijehu, kad ustraje na tom putu, on je sebe predodredio da ako Bog da bude od onih koga će meleki dočekati. I zato je najvažnija lekcija, kazao smo ove halke naše ovdje, jeste da se naučimo da je najbitnija osobina kod jednog vjernika ustrajati na putu dobra. I zato nas Resulullah sallallahu alejhi ve sellem uči da je kod Allaha bolje i njemu draže neko djelo koje je malo, ali da je ustrajno. Dakle, ustrajno, pa makar bilo i malo. Ustraješ na tome što je malo. Puno je bolje kod gospodara to nego veliko dobro djelo koje nije naš način života. I zato, evo, prije nego što uđem u hadis kojeg smo za danas pripremili, hoću samo da podsjetim i sebe i vas u tom razmišljanju kako da srca svoja čuvamo i kako da nas dočekaju meleki i da nam osmijeh na lica donesu u trenutku kad možda drugi oko nas budu plakali. Zapamte, braćo i sestre, ne vežite svoja srca ni za kog i ni za šta što će proći. Kad razmišljaš ovako, jer ako vežeš srce za nešto što će proći, kad tad će ti to tugu tvoj život donijeti? Šta jedino ne prolazi? Allah Đelešanov. Kad vežeš srce za Allaha, onda tvoja sreća i tvoje zadovoljstvo i onda tvoja snaga i tvoj oslonac ne mogu da nestanu, ne mogu da iščeznu, ne mogu da odu na neko drugo mjesto, ne mogu da te napusti. Tvoj gospodar je stalno s tobom i zato moguće, nije lako, ali moguće je doći na nivu da insan srcem svojim, da tijelom bude na dunjalku, ali da srcem nije vezan za stvari oko njega, nego da je srcem vezan za Allaha. Pa kada u životu uspije bilo šta, položi ispit, on kaže Allahu, ti si mi dao od svoga imena El Alim, onaj koji zna, pa sam i ja nešto naučio. Pa u životu uspije sekne hajli bračnog druga, pa kaže gospodar, ti si me obskrbio sa hajli bračnim drugom. Jer mogao mi je gospodar da dade nekoga kom iskušenje. Dakle, on u svom bračnom drugu vidi Allahu blagodat prema njemu. Pa ga Allah opskrbi sa poslom, sa imetkom, pa ga opskrbi sa evladom, pa ga opskrbi sa prijateljima. U svemu tome on uživa u tim blagodatima. Ali on ne gleda blagodat kao cilj, nego vidi Allaha koji mu je blagodat dao. Nije lako doći na stepen da insan ne veže srce ni za što je prolazno, već da to koristi na način da dođe do Allahovog zadovoljstva. Ali ta borba treba da traje. Malo pomalo, malo pomalo, insan će doći na stepen koji je Kur'an opisao kao nešto što je ono stepen vjernika koji su spoznali odnos prema dunjalku. Likej la te se vala ma fatekum, vala tefrahu bima atakum. Ovo je princip jedan. Da ne biste tugovali zbog onoga što vas je mimoišlo u životu. Koliko ima životnih prilika za kojima ljudi tuguju. A kud nisam ovo, a da sam Bog da ono, pa zašto mi se nije ono, pa da sam uradio ovako, pa da sam upisao ovo, da sam otišao tamo, da sam prihvatio ovo, da nisam prihvatio ono. Likejlate se ala ma fatekum. Nemojte žaliti za onim što je bilo. Jer moralo je tako da bude. Allahov je to, Allahova sudbina je bila. U tome ti je lekcija, uči lekciju. Uči, to je škola koju ti je gospodar dao. Ako si grije učinio, moli Allah da ti oprosti. I uči lekciju iz toga. Vala tefrahu bima tako. I da kaže, nemojte se radovati s onim što dobijete. Pa uspiješ nešto u životu, završiš projekat neki, zahvaljuješ se gospodaru, ali ti onda i dalje razmišljaš kako da opet uradim projekat koji mogu da pomogne. Pa te gospodar počasti, ne znam, uspiješ da kupiš stan, kuću ili auto. Onda ti kažeš, Allah, počasti me da ovo koristim tebi u pokornosti. Zaradiš dunjaluk i kažeš, gospodar, pomozi mi da mi ova dunjaluk pomogne, da ja koristim, da dođem do tvoga zadovoljstva. Dakle, poenta u svemu ovome jeste, ustrajmo na putu dobra. Najbolje i sa malim djelima, najbolje s ustrajnim djelima, pa makar ona bila i mala. Molim gospodara da nas počasti, da naša srca budu vezana samo za njega i prije svega za njega, da volimo ime njega, da budemo od onih koji ostavljaju stvari radi njega, koji rade stvari radi njega i onda ćemo ako Bog da doći do one istinske sreće koja donosi čovjeku sve ono za čim žudi, onaj koji traži sreću u strastima, u slastima i
svemu onome što zapravo nije istinska sreća, istinski spas i zadovoljstvo Allaha dželešanuhu. Amin rabbel alamin. Proučimo sada Fatihu i dovu pred duši imama Buharije, ću hadijsku zbirku čitam ridan lillahi ta'ala al-Fatiha. Allahumma salli wa sallam. Mi se i dalje nalazimo u Kitabul Ezan, knjiga koja govori o Ezanu. Imam Buharija nam je pripremio sahih verodostojne hadise i došli smo do poglavlja koje glasi Bab men lem jara radde selami alel imami wa ktefa bi teslimi salati. Poglavlje onome ko nije odvraćao selam. Dakle, poglavlje onome ko ne odgovara na selam imamu kada predaje selam, nego mu je dovoljno to što je zapravo on predao za imamom selam. U smislu, Imam Buharija hoće da kaže, ovaj nam hadis govori o tome da kada imam kaže u namazu Esselamu alaikum rahmetullah, ne treba odgovarati na taj selam kao što inače, naravno, izvan namaza na selam treba da odgovorimo u tom jednom kontekstu. Ovo, naravno, je bitno da znamo. Nazvati selam bratu muslimanu jeste sunnet. To je dobro djelo. A odgovoriti na selam je vađib i obaveza. Interesantno. Da nazoveš selam nekome je sunnet, možda nekada nećeš stići, možda si daleko, možda si u gužvi u poslu, nisi stigao, nije namjerno, to ne treba izbjegavati nazivanje selama. Ali kada ti neko nazove selam, obaveza ti je da odgovoriš na taj selam. Kitabul Ezan, knjiga o Ezanu i ovo poglavlje koje ćemo pročitati, samo razmišljam subhanallah o tome. Nedavno sam bio sa jednim insanom i uvijek ove poruke, ovakav stil života, sigurno je stil života mnogih ljudi. Insan kojem je Allah dao dunjaluk, otvorio mu dunjalučke blagodati, otvorio mu priliku da zaradi, da ima imetak, ne živi u našoj domovini. Ali taj insan nije pronašao zadovoljstvo u dunjaluku kojeg mu je gospodar dao. Ima dunjalka da sve sebe na dunjalku može obezbijeti. Ima i metka, šta god poželimo kupiti. Nije pronašao zadovoljstvo, subhanallah. I onda pričaš sa njim šta je problem i kaže vidim da mi nešto nedostaje. Osjećam se praznim, subhanallah. I zato je poruka radite, važno je materijalno, treba insan da ima, ali ne materijalno ono što čovjeka čini sretnim. Mislim, ja to često kažem na vjenčanjima ili mladim bračnim parovima. Muž i supruga mogu da žive u najljepšoj kući na dunjalku. Ako u njoj nema ljubavi, harmonije, poštovanja, ako u njoj nema namaza, ta kuća je nešto što će insan da proklinje svakog dana. Možda milion vrijedi, ona nikakvu zapravo suštinsku vrijednost nema. I hiljade drugih stvari. Dakle, materijalno je bitno, mi ne bježimo od toga da treba da insan ima. Vjernik mora da bude dostojanstven, ovisan od ljudi, ali nematerijalno čovjeka čini sretnim. I onda vidim taj insan danima i u razmišljanju moram nešto u svom životu da promijenim. Imam dunjalka, ali vidim da sam daleko od onoga ko mi je taj imetak dao. I počinje da razmišlja. Šta mi nedostaje? Namaz mi nedostaje. Namaz je stup naše vjere. Namaz je ono što čovjeka određuje u njegovom svakom danu da na Allaha ne zaboravi. Namaz je nešto što je mjerilo, namaz je nešto što čovjeku smisao u životu daje. Shodno namazu određujemo svoje obaveze, svoje planove, pravimo ono što ćemo kroz dan da uradimo prema namazu, prema namazkim vremenima. I onda vidiš, namaz je ono što ti stabilnost daje. I zato kažem, ljudi ima dunjaluk i imetak imaju, nema namaza, Allah mi nesretan, nezadovoljan. Plače insan ko malo dijete, subhanallah. Zašto? Zato što te ne može ništa sreću donijeti osim kada se približiš onome koji je stvorio tvoju dušu koju može jedino onda usreći. A to činiš kroz namaz. I zato hoću ovdje, dakle, dva da kažem primjera, ove dvije dimenzije. Dakle, insan jedan koji u teškoći, u teškom halu, vidi da mu nedostaje namaz, da mu nedostaje veza sa Allahom, da mu nedostaje da padne Allahu na seždu, da taj dunjalu koji mu je teret u stvari, da ga stavi sebi iza leđa. Jer mi kad kažemo Allahu Ekber, mi iza sebe bacamo sav dunjaluk i sve dunjalučke brige. To je suština i smisao. Vidim tog insana i onda mu kažem jednu ovakvu stvar. U tom razmišljanju, njegovom traženju, kažem, to je sve alhamdulillah lijepo. Odnosno što imaš dunjalka i to je sve dobro, Allahova blagodat, ali hoćeš li da znaš koja je najveća hedija koju možeš da dobiješ od Allaha, gospodara nebesa i zemlje? I znate li koja je najveća hedija koju insan može da dobije na dunjalku? To nije da ti neko dadne kuću, da ti neko kupi, da ti neko plati putovanje, da ti kupi auto. To je lijepo, alhamdulillah. Poslanik alejhi salatu vesselam je kazao, kad ti neko nešto dadne bez da tražiš, a ti znaš da iza toga nije neki interes, dakle nije mito, nije korupcija, nego ti dadne jer te voli, jer si mu drag, zato što želi da ti pomogne, uzmi, a i ti udijeli drugom. Alhamdulillah, poslanik alejhi salatu vesselam je prihvatio hediju. Međutim, najveća hedija i najveći dar kojeg insan može da dobije jeste da Allah u njegovo srce spusti osjećaj i potrebu da traži smisao postojanja.
Kad neko počne to da traži, smisao da traži, zašto ja ovo radim? Zarađujem, privređujem, zgrćem imetak, zarađujem puno novca, zašto? Koji je smisao? Šta hoću s ovim? Ja radim, šta želim sa ovim da postignem? Kad počneš tražiti smisao, zašto se ženim, zašto se udajem, zašto imam porodicu, zašto sam kupio auto, zašto želim kuću, zašto se družim s ljudima? Kad počneš smisao tražiti, gdje idem nakon ovoga dunjalka? Vidim da je dunjalk prolazan, vidim da je danas neko zdrav, sutra bolestan. Danas je bogat, sutra siromašan, danas ga ima, sutra ga nema. Šta je smisao? Kad insan počne smisao da traži, kao ovaj insan koji im se javio, to je najveća hedija i najveći poklon kojeg može čovjek da dobije na dunjalku. I zato kad vidiš da si počeo smisao da tražiš, znaj da te Allah dovede u to stanje. A kad te Allah dovede u to stanje, on te tu doveo samo zato što želi još bolje nešto da ti podari. S druge strane, kao što kazao, primjer, jednog sam alima slušao, kaže, bio sam na umri, ovaj primjer da ispričam. Kaže ovaj alim, bio sam na umri u harem šerifu i kaže, došao sam sa svojim ahbabima, obavili smo tu dva rekata namaza, onda smo nakon toga malo učili Kur'an, malo se družili, održali predavanje. Kaže, primijetio sam jednog insana, kad smo tek došli, da je bio tada na seđdi. Da je bio na seđdi, subhanallah. I nakon što je bio na seđdi, mi smo obavili namaz i klanjali smo, zajedno se družili. Kaže, 40 minuta nakon toga, taj insan ustaje, mi smo mislili da je on umro, subhanallah. Pomisli da je umro, da je zaspao na seždi, nije nam jasno. Vidimo dugo insan u haremu šerifu na seždi spustio svoje tijelo. Nakon 40 minuta taj insan ustaje i kaže Allahu Ekber. I kaže, kada smo ga vidjeli, kada je tako mi Allaha na njegovom licu, kao da je nur, kao da je svjetlo, subhanallah. Poput najljepše svjetiljke, poput sunca, poput mjeseca, lice mu... Vidi se da je bio u blizini sa Allahom. Kaže ovaj alim, tako mi gospodara, da nije uživao u blizini sa Allahom i da nije uživao dozivajući gospodara na seđdi, ne bi mogao 40 minuta na seđdi da ostane. I zato, kad tražiš smisao, kad počneš tražiti smisao, znaj da te gospodar zove da se njemu vratiš. Kad vidiš da više i taj dunjaluk i ti ljudi i ti projekti i sve što imaš ti sreću ne donosi, ne treba to da ostaviš, radi tijelom, ali srce moraš Allahu da daš. Srce se ne daje prolaznim stvarima, srce se ne veže za nešto što će da te ostavi sutra, srce se samo Allahu daje. I onda sve što radiš u životu, sve što činiš, sve što ostavljaš, radi Allaha i gospodara svih svjetova. I u tom jednom pravcu ima Buharija ovdje postavlja, dakle, Kitabu Ledan, knjiga o ezanu. Onaj čovjek koji se ne može odazvati na ezan i ona omladna koja ne klanja, Allah poziva svakog dana 5 puta preko mujezina. Allahu ekber, hajja ala salah, hajde na namaz, Allah je veći od svega. Onaj ko se ne odaziva na Allahu poziv, pa makar u kući da obavi farz namaz, takav, nažalost, ima slab iman u svome srcu. Jer da je Allah velik u njegovom srcu, da je Allah velik u njegovom biću, da je spoznao veličinu gospodara, zar bi mogao da na poziv gospodara nebesa i zemlje kaže ja neću, meni to ne treba. I zato jačajmo spoznaju svojim srcima i molimo ga da dođemo na stepen da je naše najveće zadovoljstvo u tome da njega dozivamo. Kada smo njemu na seždi, kada učimo Kur'an, kada zikrimo, spominjemo njegovo ime, kad salavate donesimo na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da nas Allah na tom putu, ako Bog da, pomogne. Amin ja rabbel alemin. 839. i 840. hadis, oni su spojeni s obzirom na to da su da je hadis duži i da su zajednički povezani, poprilično duži hadis, dopustite mi da čitam samo prijevod i cijeneći naše vrijeme, prijevod kako bi su 2-3 poruke iz hadisa uzeli i ako boda zaokružili sa današnjom halkom. Pričao nam je Abdan, njega obavijestio Abdullah ibn Mubarek, ovoga Mamer prenoseći od Zuhrija, da je rekao: obavijestio me Mahmud ibn Rabija i tvrdio da je zapamtio Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da je zapamtio, pazite ovo, kaže, zapamtio je pljuskanje vodom koje je on činio iz neke kofe, iz neke kante koja se nalazila u njihovoj kući u dvorištu. Pazite, dakle, jedan ashab opisuje moment kada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzima abdest u svome dvorištu iz jedne kante, iz jedne kofe, iz jednog leđena, da tako kaže. To nam govori o puno nekih stvari. Između ostalog, prije svega, zašto su ashabi tako detaljno nama opisali poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Mi smo razmišljali ikad o tome. Ko detaljno opisuje stvari? O čemu mi detaljno pričamo? O onome što je u našem srcu. Nećeš se nikada detaljno posvetiti nečemu što ne voliš.
Nećeš ući u detalje nečega što te ne interesuje. Pređeš preko toga. Ashabi vide svaki pokret Resulullah. Opisuju ga i znaju svaki njegov način njegovog hoda, način njegovog ustajanja, sjedenja, kako je hodao, kako se okretao, kako se rukovao, kako se ponašao u društvu, kako u svojoj kući, kako je ponašao se kada ustane, kada legne u postelju, kako je jeo, kako je odlazio u toalet. Svaki dio njegovog života ashabi su nam prenijeli. Zašto? Jer su dosljedno iz ljubavi prema njemu htjeli da to se u svome životu oni imaju. Kad voliš nekog, onda ti je stalo do njega. Onda gledaš njegove poteze, onda ga pratiš, onda jednostavno ti je bitno da budeš dijelom njegovog stila života. I gledajte ovdje skromnosti Allahu poslanika. Gledajte blagodat koje mi imamo, mi o kojima ne razmišljamo. Kome je danas, koliko nas ima danas da razmišlja o tome kako abdest uzima, subhanallah. Većina nas ima blagodat i vodu koja je topla i kupatilo u kojem lahko do vode uvijek dolazi. Alhamdulillah, toliko blagodati da ih mi podrazumijevamo. Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem mora izaći svoje kuće da bi abdest uzeo. I ashabi to vide. Nemojte, braćo i sestre, da budemo nezahvalni Allahu, gospodaru svih svjetova. Ja znam da često ljudi kažu lahko je nekom nešto pričati, on ima to i to. Vjerujte, suština ovoga dunjaličkog života i suština da imaš zadovoljno, sretno srce nije da dobiješ sve što želiš. I ako se trebaš truditi, bori, nego da budeš zadovoljan s onim što imaš sada. Jer ako sad nisi zadovoljan s onim što imaš, kad bi dobio ono što želiš, opet bi ti malo bilo. Imajmo zahvalna, zadovoljna srca. Pa kad vidiš da se možeš abdestiti, imaš vruću vodu, imaš kupatilo u kojem, hvala Allah, imaš vodu, ne moraš izaći izvan kuće, ne moraš da zagrijavaš vodu, sve ti blagodat tu. Pa sjeti se da tvoj poslanik nije tu blagodat imao. Cijeni to i padni Allah, uzmi abdest i padni Allahu na sežde. Zato zahvalnost na blagodatima. Ovo je vrijeme kada se zahvalnost gubi. Istinska zahvalnost jeste kad se insan dijelom zahvali. Kada nije samo na jeziku, alhamdulillah, srce mu nezadovoljno. Ili kad kaže, alhamdulillah, ako je bogat, neće da udjeljuje. Ako ima znanje, neće da dijeli znanje. Ako je jak, neće da brani slabog. Ako ima poziciju, neće da radi interes onih koje vodi. Dakle, zahvalnost je kada imaš blagodat, da je koristiš na putu dobra. A ne samo govoriš alhamdulillah, blagodati koristiš na putu koji nije Allahov put. I u tom jednom kontekstu budimo zahvalni gospodaru svih svjetova. Ja zaista ne znam koju bol neko od nas u svome srcu sad ima. Gleda nas neko. Ja ne znam koju bol imaš u svome srcu. Ali evo jedan savjet, brati ili sestro, i svima nama koji ovo gledamo i slušamo. Nikada ljudi ne mogu shvatiti do kraja tvoju bol. I nikada ti ljudi ne mogu pomoći da ti ta bol prođe. To je Allahov zakon. I zato kad počneš se zahvaljivati gospodaru, kad počneš njemu se obraćati, kao Jakub, alej selam, zamisli, dijete je izgubio, braća njegova, odnosno sinovi njegovi, braća Jusufova su mu dijete od njega udalili. I to godinama, 30 godina je bez svoga djeteta ostao, kaže on, innema ešku bethi ve huzni ilallah, ja svoju tugu i bol Allahu izlažim. Allahu se žališ, a nikad se na Allaha ne žališ. Evo mi moram brniti. Nikad se nemojte žaliti na Allaha. Ali se Allahu žalite na stanju u kojem se nalazite. Pa reci Allahu, ja ne mogu, ali ti možeš. Allahu, ja ne znam, ali ti znaš. Allahu, ja nemam, ali ti imaš. I onda te gospodara ko Boga pomaže na putu. Dobra, dakle, učimo se zahvalnosti kroz ovo kakav je hal bio Rasulullah sallallahu alaihi sallam i kako je on abdest uzimao. Nakon toga se nastavlja i kaže, kao da je rekao, čuo sam Itbana ibn Malika Ensariju i još jednog iz plemena Benu Salim gdje kaže, klanjao sam ljudima iz plemena Benu Salim. Kasnije otišao vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu. Pazite, dolazi ashab Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kaže otprilike inni enkertu basari, kaže moj vid poprilično već slabi. Moj vid poprilično već slabi. I ovo kad spominjemo riječ besar znači vid, fizički vid. A basira iz istoga korijena jeste pronicljivost ili spoznaja. Jedan je alim savremenog doba kazao za jednog drugog alima koji je preselio u prošlom stoljeću, sigurno su mnogi od njega čuli, nekada smo njegove klipove prevodili, Abdulhamid Kišk, to je jedan učenjak iz Egipta koji je imao nadimak Farisul Menabir, vitez sa Minberin, možda najbolji hatib 20. stoljeća. U Egiptu živio, preselio krajem 20. stoljeća na seđdi. Allah ga počastio da je na seždi preselio, tako ga njegova djeca zatekla u danu petka, subhanallah. A učio je dovu da Allahu se vrati na seždi. To je sve zabilježeno. Allah uzdigne koga on hoće. Bio slijep, subhanallah. I poprije se na minberu i poziva ljude istini i ostale su zabilježene, poznate njegove hudbe. Pa jedan alim kazao za njega, kaže, možda mu je Allah uzeo besar, vid, ali mu je ostavio i povećao besiru, odnosno pronicljivost. Koliko ljudi danas ima besar, ima vid, nema dioptrije, vidi sve, alhamdulillah, srce njegovo slijepo. To je najveća tuga. Kada insan samo gleda očima dunjaluka,
a srce njegovo ne vidi subhanallah ništa dalje od onoga što je materijalno. U tom kontekstu ovaj ashab kaže, nisam si, oslabio mi je vid, fizički vid, ne misli se na, nego fizički mi je vid oslabio. A između mene i džamije u kojoj klanja moj džemat, nastupaju, kaže, usred bujice, bude kiša ovako, kao što je danas, kaže, bude kiša, bujica, kaže, pa budu potoci. Nastanu potoci, kaže, pa bih želio da mi dođeš i klanjaš na neko mjesto u mojoj kući, u mojoj sobi, koje bih ja uzeo kao mjesto svoga klanjanja. Smano. Ashab traži od Allahovog poslanika, Božji poslaniče, nisam uvijek u mogućnosti da dođem u džamiju. Kiša bude, već sam slab, vid je moj oslabio, molim te, dođi, kaže, u moju kuću. Dođi u moju kuću pa otklanja ti namaz i da to mjesto ja uzmem kao svoju musallu, kao mjesto gdje ja mogu da klanjam namaz. Gledajte, gledajte čežnje jednog ashaba, gledajte čežnje jednog insana koji je spoznao gospodara. Šta on želi? On želi i mjesto u svome domu gdje na Allah na seždu pada. I ovo je savjet roditeljima, savjet je bračnim drugovima, savjet je porodici. Imajte mjesto u svojoj kući gdje se zna da se tu pada Allah na seždu. Najljepše ako to može posebna soba ili musalla da bude, iako to nije lako, većina nema možda mogućnosti. Ali gledajte da imate neko mjesto gdje možete da obavljate namaz i da se zna da je to vaš kutak gdje obavljate namaz, da li u džematu, da li sami. I tu ćete se posebno za to mjesto vezati. Onda Allah tu daje bereket neki, tu se uči Kur'an, tu se obavi namaz, tu se zikri gospodar i na taj način se uči pokoljenja nova da im namaz bude sastavni dio njihovog života. Ashab želi Božijeg poslanika da mu odredi musallu, mjesto gdje će klanjati u njegovoj kući. Gledajte što kaže Allahov poslanik. Kaže, učinit ću to ako Bog da. Rekao je on, učinit ću to inšallah. Nastavak hadisa. Sutradan, pošto se razdanilo, kaže ima Buhari u ovoj predaj, došao mi Allahov poslanik sallallahu alaihi sallam i sa njime Abu Bekr. Možda mi samo možemo prijeći preko ovoga. Kaže, rekao je Allahov poslanik, učinit ću to ako Bog da. Dakle, Itban ibn Malik zove Allahog poslanika, sallallahu alaihi sallam, dođi, molim te u moju kuću, slab sam, ne vidim, dobaviš namaz i da napravim musallu u svojoj kući. Kaže Allahog poslanik, učinit ću to ako Bog da. Nastavak predaje, vjerodostojan hadis kod imama Buharije, kaže, sutradan, pošto se razdanilo, došao je Allahog poslanik, sallallahu alaihi sallam, sa njime Abu Bekr. Može da bude banalna stvar. Golema je ovo stvar, vjerujte. Golema ovo stvar, predsjednik države, onaj koji vodi jedan narod, onaj kome objava dolazi, onaj koji se brine za ummet do sudnjega dana, nalazi vrijeme da obiđe insana koji je slab, koji je nemoćan i koji želi da ga ovaj ugosti u njegovoj kući. Gdje su naši predvodnici, lideri koji obećaju, pa ne ispune subhanallah? Obećao je doći ću i došao sutradan. Nemoj obećavati ako ne možeš ispuniti. Ako si obećao, a onda ne možeš da ispuniš, nazovi ili napiši i kazi, kaži, htio sam, ali ne mogu, subhanallah. Spriječilo me, ne ide, nema mogućnosti, ovaj ili onaj mi ne da, ali nemoj da ti je obećat nešto što je kao vode se napit, subhanallah, kao zrak udahnuti. Jedan od najljepših opisa Allahov poslanika, isto kod imama Buhari, kažu, kada bi obećao, ispunio bi to. Samo ovo da muslimani primijene danas. Mi bismo živjeli u društvu koje uživa dunjalučki subhanala. Obećam, ispunim. Obećam, ne mogu da ispunim, objasnim i kažem, izvini, ne mogu više. Pogriješio sam. Ali ne radim to da obećavam. A svejedno mi je zato što se time, to nisam ispunio. To nije stanje iskrenog vjernika. Ne može naš predvodnik biti takav. Ne može insan koji zna za Allaha, koji klanja namaz, obećavati, a ne ispunjavati. Ne možemo biti tako lako obećati nakon toga iznevjeriti nekoga. Nema lidera ako taj lider ne ispunjava ono što je obećao ljudima oko sebe. Nema predvodnika u onome kome je slagati i obećati, a ne ispuniti, iznevjeriti to nešto tako jednostavno. Bježite od ljudi i bježimo od ljudi koji tako lako govore goleme stvari, a onda te stvari u svome životu ne implementiraju. To je tako važno da naučimo prvo sami sebe. Što mogu da učinim, da ispunim, obećat ću ako bude ispuniti. Što ne mogu, obećao sam možda u nekoj radosti, u neznanju, u nekom greškom, ja ću ti zato da javim ako bude. I zato vodimo računa o svojim riječima. Golemo je ovo kako je Allahov poslanik postupio. Kaže, došao je sutradan sa Ebu Bekrom. Da pokaže čast i ičram tome svome ashabu i ahbabu. Vjerovjesnik sallallahu alaihi sallam zatražio je dozvolu za ulazak i ja sam mu je dao, kaže Itban ibn Malik. Pazite, Allahov poslanik kuca na vrata i traži dozvolu.
Zamislite da mi ovaj bonton, da ovaj moral, da ovo poštovanje unesemo u naše društvo. Kažu da nije sporno u jednom društvu da se ljudi raziđu u mišljenju i da dođe do konflikta, ali taj konflikt ne smije da bude destruktivan. Znate kad je konflikt destruktivan među ljudima? Kad između njih nema poštovanja, kad jedan drugog neće da saslušaju, kad neće da vidi njegove argumente, kada je bitno samo da moje ja pobjedi, samo da moja priča bude uspješna. Nema tu više mogućnosti da konflikt bude konstruktivan. To je destruktivan konflikt. A gledate, Allahov poslanika čemu nas uči? Da poštujemo jedne druge. Dolazi on, Allahov poslanik, i traži dozvolu da uđe kod svoga ashaba, subhanallah. Kada mu je dao dozvolu Itban ibn Malik, kaže, nije ni sjeo, upitao me, gdje voliš da u tvojoj kući klanjam? Opet poštovanje prema njemu. Gdje želiš da klanjam? On nije prepustio Allahov poslaniku samo da, nego gdje ti želiš? Dakle, inkluzija, uključi ga, neka ni on bude dio mišljenja, dio rješenja, zajednički da donesemo neko rješenje koje je najbolje. Itban je pokazao na mjesto gdje bi volio da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanja, tada je on stao, a mi se iza njega poredali. Potom je predao selam, a i mi smo poslije njega predali selam. Dakle, poruka hadise da kada je predao poslanik alejhi salatu vesselam selam, da nisu oni odgovarali na taj selam, jer se naravno u namazu ništa ne odgovara, samo se ispuni ono što je namazom propisano. Draga braćo i poštovane sestre, evo ovaj nas hadis mnogobrojnim porukama uči i mnogo toga je što možemo iz ovoga da naučimo. Suština i smisao jeste, kao što kaza, prije svega da budemo zahvalni gospodaru nebesa i zemlji. Nije problem nikad u tome što insan nema, nego kad ne vidi šta ima. Kad počneš da vidiš šta imaš, Allah će ti otvoriti ono što nemaš. Opireš se, boriš se, dati je više, ali dok si nezadovoljan s onim što imaš sad, Allah ne otvara više. To Allahov zakon, vele in šekertum lezi idennekum. Budete li zahvalni istinski, povećat ću vam još više i blagodati, još više i spoznaju, još više i uputu i tako dalje. Nakon toga, poruka ovoga hadisa jeste da imamo srca koja su vezana za džamiju. Jer ako je čak oslabio vid Itbanu ibn Maliku, on želi da u svojoj kući uspostavi mešćid, musallu, mjesto gdje se klanja, vežimo svoja srca za džamiju. Ako ne možemo otići, dajte da imamo mjesto u našoj kući, u našem stanu, gdje možemo da obavimo zajednički namaz. Ispunjavajmo obećanja, braćo i sestre. Ovo je tako bitno u vremenu, pogotovo vrijeme koje je pred nama. U vremenu kada će mnogi da pričaju, da obećavaju, da obećaju da ne ispune, da govore, a da slažu, da pričaju nešto što jednostavno nema nikakvu težinu. I vjerujte, neki ljudi, ponašanje nekih ljudi, ne možeš nikako drugačije da razumiješ, nego samo se sjetiš, ima jedan ajet u Kur'anu, gdje Allah kaže, fi kulubihim meradun, fezadehumullahu merada. U njihovim srcima je bolest i Allah im samo bolest povećava. Ne možeš objasniti zašto se ponaša tako, kako mu se ne može kazati, zašto je takav insan, zašto otežava, zašto obećava laži, zašto obećava ne ispuni, zašto govori a laži, jednostavno nije ti jasno nikako. Onda samo se sjetiš, u njihovim srcima je bolest, i Allahu bolest. I šta kažeš? Allahu, sačuvaj mene i moje srce od bolesti, da bude bolesni. Gospodar, udalji od mene ljude koji su srca bolesni zato što ne želim da budem u tom ambijentu. Molim gospodara da nas na tom putu pomogni, da nam otvori puteve dobra, da nam olakša naše halove, da nam podari izlaz iz ovoga musibeta, da otkloni od nas ovaj belaj, da nas sastavi da budemo fizički jedni drugima blizu, da namaz bude radost našega oka, da uživamo u blizini u razgovoru sa Allahom Dželešanuhu, da budemo od onih koji se odazivaju na Allahov poziv, da budemo od onih čija su srca zdrava i da budemo od onih koji ispunjavaju svoje obećanje. Gospodar, počasti nas, nemoj nas poniziti, oprosti na grijehe, nemoj nas kazniti, ojačaj nas, gospodaru, u borbi da budemo od onih koji pozivaju dobro, a nemoj nas, gospodar, iskoristiti na putu koji nije pozivanje tebi. Allah, neka nam dunjaluk ne bude najveća briga, neka nam najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Allahu, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة